Dobroveče, vi pratite još jedno izdanje Kraljevačke hronike, a ovo su vesti koje su obeležile dan za nam. Ogromne gužve i u Kraljevu za izdavanje ličnih dokumenata. Zakazivanje preko portala e-uprave, a slobodan termin čeka se i po mesec dana. Svečanom akademijom obeleženo 60 godina Ekonomskog fakulteta u Kragujevcu. Policijski službenici organizovali još jednu akciju dobrovoljnog davanja krvi. Ruska vakcina protiv koronavirusa Sputnik V je pokazala u Ujedinjenim Arapskim Emiratima efikasnost od čak 97,8%. Saopštio je danas Ruski fond za direktne investicije. Efikasnost vakcine protiv virusa korona u Ujedinjenim Arapskim Emiratima na kraju analize podataka 81.000 lica vakcinisanih sa obe komponente preparata iznosila je upravo toliko, 97,8%. Dok je u teškim oblicima infekcije, ova vakcina efikasna 100%, navodi se u saopštenju. Ruska vakcina se proizvodi inače kod nas, u Srbiji, ali i u Mađarskoj, Vijetnamu i još nekoliko zemalja. Pred šalterima policijske uprave u celoj Srbiji ovih dana su velike gužve, jer građani žure da pred godišnje odmore zamene pasoše kojima istekla važnost, kao i lične karte. Ništa bolja slika nije i u Kraljevu. A za izdavanje biometrijskih dokumenata potrebno je zakazati termin preko portala e-uprave što pre, jer slobodnih termina nema i čeka se čak po mesec i više dana. Neizvesnost oko putovanja zbog korone uticalo je na to da je većina građana tek sa početkom leta odlučila da izvadi ili promeni dokumenta. I onda nastaje kolaps. Svako ko želi da promene ličnu kartu ili pasoš ili izvadi nov, trebalo bi da zakaže termin preko portala e-uprave. A na slobodne termine čeka se i po mesec dana. Dolaskom leta u policijskoj upravi Kraljevo naglo se povećalo interesovanje građana za izdavanje ličnih dokumenata. Da bi se sprečile gužve i omogućilo efikasnije izdavanje biometrijskih dokumenata građanima, građanima koji imaju prebivalište na području grada Kraljeva, omogućeno je da preko portala e-uprave izvrše zakazivanje termina za podnošenje zahteva za dobijanje biometrijskih dokumenata. Zaposleni na šalterima odseka za upravne poslove policijske uprave Kraljevo rade radnim danim u dve smene, od 7 do 20 časova, a po potrebi i duže. Savjeti za one koje se spremaju za putovanje je da na vreme pogledaju rok važenja dokumenta, posebno pasoša, jer evropske zemlje imaju pravilo da u njih može da uđe samo putnik čiji pasoš važi još najmanje 3 mjeseca. Zakonski rok za izdavanje lične karte je 15 dana, dok se u hitnim slučajevima ona može izdati i u kraćem roku. Za izdavanje pasoša čeka se malo duže. Da bi građani mogli da dobiju ličnu kartu, potrebno je uplatiti iznos od 1155 dinara, a za pasoš novčani iznos je 3600 dinara. Zakonski rok za dobijanje lične karte je 15 dana, a zakonski rok za dobijanje pasoša je 30 dana, mada to je u praksi znatno kraći rok. Što se tiče maloletnih lica, za podnošenje zahteva za pasoš neophodno je prisustvo oba roditelja ili jednog roditelja sa saglasnošću drugog roditelja ili zakonskog zastupnika ili staratelja. Kada je u pitanju podnošenje zahteva za ličnu kartu za maloletne lice koje su starije od 16 godina, nije potrebno prisustvo oba roditelja, već prisustvo samo jednog roditelja. Policijski službenici pozivaju građane da na vreme provere važnost svojih putnih isprava i ličnih dokumenata i pravovremeno podnesu zahtev za izdavanje novih preko portala e-uprave, ne čekajući poslednji trenutak. Od 1. jula ove godine većina taksi će dodatno poskupeti. Kako je reč o usklađivanju cena, promenom će biti pogođena većina administrativnih taksi, iako poskupljenje nije drastično i najčešće iznosi od 10 do 50 dinara po taksi. Građani kojima su potrebni određeni dokumenti i potvrde će već sledeće nedelje te usluge plaćati više. Tako će od 1. jula ove godine zahtev za izdavanje vozačke dozvole
plaćaće se 10 dinara više nego do sada, to je 290 dinara. Samo izdavanje dozvole će poskupiti 30 dinara, to je sada će koštati 1140 dinara umjesto do sadašnjih 1110 dinara. Registarske tablice će biti skuplje također, nekih 30 dinara. Ako pogledamo dokumentaciju vezanu za državljanstvo, rešenje o prijemu će od naredne nedelje biti skuplje za 530 dinara i bit će potrebno izdvojiti 19.580 dinara. Taksa za uverenje ili potvrde će također koštati 30 dinara skuplje, to je 670 dinara, dok će taksa za rešenje koštati 570 dinara umjesto dosadašnjih 550 dinara. Promene u cenama će pogoditi i dozvole za nošenje oružja koje će poskupiti za 240 dinara. Ekonomski fakultet u Kragujevcu juče je obeležio vredan jubilej, 60 godina postojanja i rada. Bila je to prilika da se na svečanosti koja je okupila brojne zvanice iz društvenog i javnog života podsjeti na bogate i sadržajne aktivnosti programa iz proteklog perioda, ali i da se istakne da je, kako je dekan naglasio, 2020. godina za fakultet bila beričetna. Iz Ekonomskog fakulteta u Kragujevcu je 6 decenija rada, pozicioniranja na mapi visokoškolskih ustanova, ne samo u Srbiji, već i Evropi. Brojne generacije studenata, profesora i vannastavnog osoblja utkali su deo sebe u temelje ovog fakulteta. Na Ekonomskom fakultetu je proteklih 60 godina diplomiralo 10.570 studenata, magistarske studije završilo 146 studenata, master studije je završilo 836 studenata i doktoriralo je za 60 godina, tačno 112 doktorska disertacija je bila prošle srede. Ovo su brojke. Kažu, kvantitet je samo za sebe, u ovom slučaju ja bih kvantitet posmatrao kao kvalitet, imajući u vidu da su naši studenti na sva tri nivoa studija nosioci privrednog razvoja Republike Srbije i šire, regiona, Šumadije i Pomoravlja, i siguran sam, pre svega, dostojanstveno noseći diplomu ovog fakulteta, u pravom smislu te reči, reprezentujući sve ono što je fakultet uradio u proteklih 60 godina. Ono što je uradio fakultet u proteklih 60 godina, ja ću sublimirati u četiri celine. Prva je nastavno-obrazovno područje, dakle nastava, druga je naučno-istraživačko područje, treća međunarodna saradnja i ono što u posljednje vrijeme i tekako volimo da se pohvalimo, to je saradnja sa poslovnim okruženjem. 2020. godina je uprkos nepovoljnoj epidemiološkoj situaciji za ovaj fakultet bila beričetna, istakao je dekan Ekonomskog fakulteta i naglasio da su tada akreditovana dva nova studijska programa, ekonomija i poslovno upravljanje i poslovna informatika. Dobijena je međunarodna akreditacija od Britanske asocijacije dela studijskog programa računovodstva, revizija i poslovne financije, tako da se po završetku studija u više zemalja može bez dodatnih ispita dobiti zaposlenje. Ekonomski fakultet je učesnik i brojnih projekata, naglasio je dekan. Učestvujemo u brojnim Tempus i Erasmus projektima, ovog trenutka dok ja ovo kažem sada, naš prodekan za međunarodnu saradnju je u Vilniusu, u Litvani, tako da nam je ovaj dekanat ovde krn za jednog učesnika. Naravno, tu je naš interni projekat koji rezultira svake godine jednim zbornikom i tu smo poprilično aktivni. Međutim, u naučno-istraživačkoj saradnji mogu da se pohvalim i sa još dva velika uspeha fakulteta u posljednje vreme, tačnije opet u toj nekoj za nas srećne 20. godini, nama je stigla zvanična verifikacija od strane Scopus baze našeg časopisa Ekonomski horizonti, koji se uveliko nalazi u kategoriji M51, a sada je zvanično priznati od strane Scopus baze. Fakultet sarađuje i sa nekoliko srodnih međunarodnih fakulteta iz Krakova, Ukrajine, Maribora i za svaku pohvalu i saradnja sa velikim brojem privrednih subjekata. Ministarstvo prosvete je prepoznalo značaj ove visokoškolske ustanove u prethodnom periodu i je zato učestvovalo u poboljšanju uslova rada fakulteta. Da pomenem samo neke od sadržaja za Ekonomski fakultet u toku posljednje tri godine, preko 8 miliona dinara namenskih sredstava koje su uložena u renoviranje amfiteatra, renoviranje biblioteka, centralnog hola. Biti stub akademskog obrazovanja danas je zaista teško. Morate biti odvažni, spremni na hrabre poteze i veoma mudri za očuvanje institucije kao što je Ekonomski fakultet. Istakao je na svečanosti predsjednik parlamenta studenata Ognjen Obradović. Lično sam veoma ponosan na borbu svih nas koji smo deo ove institucije.
kako profesora, tako i studenta. Siguran sam da studenti, i bivši, a i sadašnji, sa velikim poštovanjem i zadovoljstvom pričaju o svom periodu studiranja. Svi oni znaju da im je taj period ispunjen mnogim aktivnostima koje nisu isključivo vezane za učenje, a zbog kojih se kaže da su upravo studije najljepši period života. Brojne medalje sa sportskih i edukativnih takmičenja, kako domaćih, tako i međunarodnih, pokazuju kvalitet celokupnog studentskog života na Ekonomskom fakultetu i svedoči da naši studenti, pored truda da ostvare što bolji prosek na studijama, uvek budu spremni da svoj fakultet predstave u najboljem svetlu i da se za njega bore ponosno. Možda tajna uspeha ove institucije jeste upravo u tome što se uvek, bez obzira na probleme sa kojima se suočavamo, na kraju svi ujedinimo u jačanju našeg fakulteta, ujedinimo se u borbi za kvalitetniji proces studiranja, kvalitetnije vannastavne aktivnosti, kao i za što veći broj studenata koji treba da postanu deo naše porodice. Ne mogu da završim, a da ne kažem da je za većinu nas studenata upravo Ekonomski fakultet druga kuća. Svoje izlaganje u radu fakulteta u proteklih 6 decenija, uspesima, brojnim aktivnostima u zemlji i inostranstvu, dekan Ekonomskog fakulteta je zaokružio rekavši: verujem da su temelji Ekonomskog fakulteta dovoljno čvrsti i da će pređeni put u proteklih 60 godina biti pravi putokaz za sve izazove vremena koje dolazi. Važno je i naglasiti da je Ekonomski fakultet iz Kragujevca na čelu sa dekanom veliki borac zajedno sa ostalim članovima udruženja Kolevka je najveće prostranstvo u bitkama protiv bele kuge i povećanju nataliteta, tako da je tim povodom na fakultetu organizovano i nekoliko tribina. Svečanosti povodom velikog jubileja Ekonomskog fakulteta prisustvovale su brojne zvanice iz društvenog i javnog života. Tehnički pregled vozila od 5. jula imaće jednu novinu, i to ne beznačajnu. Kontrola tehničke ispravnosti automobila obavljaće se sve vreme pod video nadzorom sa čak 4 kamere. To će doneti stroži tehnički pregled i još veće gužve. Ali stranka ne sme da se zadržava na liniji tehničkog pregleda. To znači da ukoliko stranka usnime kamere linije tehničkog pregleda, preti prekršajna kazna, naglašavaju u asocijaciji tehničkih pregleda. Merenje emisije izduvnih gasova počinje 5. jula ove godine, ali sva vozila koja su prvi put registrovana u Srbiji pre tog datuma i koja su proizvedena sa katalizatorom, a sada ga nemaju, imaće rok do 5. jula 2023. godine da ga ugrade. Aktiv dobrovoljnih davalaca krvi Policijske uprave u Kraljevu u sklopu obeležavanja Dana policije organizovao je danas akciju dobrovoljnog davanja krvi za policijske službenike. Oni su imali prilike još jednom da pokažu humanost na delu i da pošalju jasnu poruku građanima koliko je bitno da se odazovu ovakvim i sličnim akcijama. Tradicionalna akcija dobrovoljnog davalaštva krvi koju sprovodi aktiv društva dobrovoljnih davalaca 92 Policijske uprave Kraljevo održana je u okviru aktivnosti obeležavanja Dana ministarstva, Krsne slave i Dana policije. Ovoj akciji odazvalo se dosta policijskih službenika, a očekivanje organizatora je da se prikupi oko 100 jedinica krvi. Kao i svake godine, ovo je tradicija povodom Dana policije. Mi uvijek organizujemo u junu ovu veliku junsku akciju, s obzirom da je danas malo i toplo, velika vrućina, ali ipak naše kolege i druga društva nam se odazivaju i dolaze na naš akciju. U ovom, da kažem, teškom periodu najviše se traže negativne grupe, jer su mnogo potrebne, mada od pre neki dan sam saznao od transfuzije krvi ovde u Kraljevu da im potrebna bila i A+. Danas je dosta ima, jer ima dosta ljudi koje sa tom krvnom grupom. Što se tiče negativnih krvnih grupa, bit će ih danas 100%, znači bit će negde oko 30 jedinica sigurno. Milićević je pozvao mlade da se priključe porodici humanih, provere zdravlje, daju krv i tako pomognu nekome. Kraljevački policajci su još jednom pokazali humanost i solidarnost na delu i time sve nas još jednom podsjetili da malo naše dragocene tečnosti nekome može spasiti život. Na teritoriji Kraljeva u toku je prva faza suzbijanja ambrozije biljke koja predstavlja
opasan alergen za ljude. Saopšteno je iz gradske uprave. Uništavanje ambrozije se vrši hemijskim i mehaničkim tretiranjem, isključivo na javnim površinama. Vlasnici privatnih parcela na kojima je uočena ambrozija su dužni da preduzmu propisane mere za njeno suzbijanje. Prisustvo ambrozije može se prijaviti odseku za zaštitu životne sredine putem telefona 315 000 ili 064-241-8663, kao i na e-mail lea5kraljevo.org. Tretiranje ambrozije se finansira iz programa korišćenja sredstava budžetskog fonda za 2021. godinu, kaže se u saopštenju gradske uprave. A fudbalski klub Bubamara je organizovao druženje školaraca na novom terenu na obali Ibra. Bila je to prilika da deca provedu kvalitetno vreme na otvorenom uz fizičke aktivnosti, a čelnicima Bubamare da možda prepoznaju buduće talente u ovom sportu. Ovakva druženja na sportskom terenu retka su za većinu školaraca, osim za one koji redovno treniraju. To su prepoznali zajedno Saveza školski sport grada i fudbalski klub Bubamara i organizovali druženje na fudbalskom terenu. Danas smo svedoci da mnogo naše dece vrlo malo vremena provodi na fudbalskim i drugim sportskim terenima, pa smo pred ovaj kraj školske godine upriličili ovo jedno druženje i nadamo se da je to samo početak druženja i saradnje sa svim osnovnim školama u Kraljevu. Nadam se da su i sva ova dečica zadovoljna što su danas provela jedan dan. Nisu bila na ulici, nisu bila za kompjuterima i telefonima, znamo da je to danas pošast današnjeg savremenog društva. Na terenu su se okupili učenici nižih razreda iz nekoliko kraljevačkih osnovnih škola. Danas je bilo prelepo i puno je bilo zabavno kad smo pravili poligone i jako sam se lepo zabavila. A šta se tebi svidelo danas? Meni se svidelo skakanje i svidelo mi se to što smo pravili poligone i preskakali ovaj prolaz ili ostale stvari i trkali se. Dobro, ili imaš ti nešto da poručiš drugarima i drugarima? Da dođu ovde zato što je bilo lepo, dobri su treneri i baš je lepo. Bilo je lepo, ono, realno, uvek sve mora da se prizna, nego jeste da je malo teško, ali super. Malo me vrućina u tome sprečavala, ali i dalje lepo nam. Da dođeš ponovo? Da. Ovakvi susreti sa osmišljenim programom organizovani su prvi put, ali već je u planu i sljedeći susret, koji će biti jedna od mogućnosti da deca ispune na pravi način i deo vremena na školskom raspustu. Drugari, dođite da se družimo! Dođite! Iz javnog komunalnog preduzeća Vodovod stiglo nam je saopštenje u kome se kaže da će ovo javno preduzeće u periodu od 36. do 16. jula raditi na rekonstrukciji ulične vodovodne mreže i povezivanju priključka korisnika u ulici Bogdana Popovića, sokak ulice Kovačkih boraca u Kovačima. A u nastavku hronike slede i ostale servisne informacije. U četvrtak, 1. jula, ekipa pirotehničara iz Uprave za civilnu zaštitu sektora za vanredne situacije MUP-a Srbije na teritoriji grada Kraljeva izvršit će izuzimanje, prevoz i uništavanje eksplozivnih ostataka rata prijavljenih od strane građana i obeleženih od strane MUP-a na lokaciji grada Kraljeva. Uništavanje pronađenih eksplozivnih ostataka rata izvršit će se istoga dana u Magliču u neposrednoj blizini kamenoloma u vremenu od 9 do 11 časova. Saglasno proceduri predviđenoj instrukcijom o postupanju pri obavljanju poslova, uklanjanja i uništavanja eura, za izvođenje ovog zadatka preduzete su sve mere bezbednosti na zaštiti stanovništva i materijalnih dobara građana grada Kraljeva. Na teritoriji grada Kraljeva u toku je gasifikacija naselja za potrebe široke potrošnje. U završnoj fazi su radovi na izgradnji distributivne gasovodne mreže u Ribnici, dok su ujedno počeli radovi na području Beranovca. Za ovu godinu planiran je početak izgradnje distributivne gasovodne mreže u Staroj Čarši i Čibukovcu. Zainteresovani građani, domaćinstvi iz Ribnice, Beranovca, Stare Čarši i Čibukovca, koji žele da se priključe na gasovodnu mrežu u toku njene izgradnje, a u svrhu korišćenja prirodnog zemnog gasa za potrebe domaćinstva,
Za sve informacije o uslovima, načinu priključenja, podnošenju zahteva za odobrenje za priključenje, kao i sklapanju ugovora za izgradnju kućnog gasnog priključka za grad Kraljevo, mogu dobiti na sledećim adresama. Javno preduzeće za uređivanje građevinskog zemljišta na telefon 312 019, Ljubiša Radojičić Millennium Team 066 803 4245 i Javno preduzeće Srbije Gas Kosovski Venac 32000 Čačak, kontakt telefon 032 340 065 i 032 340 070. Srpska pravoslavna crkva opština Kraljevo organizuje pokloničko putovanje za manastire Lelić, Kaona, Ćelije i Bogovađa dana 1. jula. Polazak je ispred crkve Svete Trojice u četvrtak 1. jula u 4 časa ujutru. Rezervacije su na telefon 317 071. Crkvena opština Kraljevo organizuje pokloničko putovanje za vernike u manastire Ostrog, Trebinje, Župa, Ždrebaonik, Piva, Višegrad u Andrićgradu 3., 4. i 5. jula. Polazak je ispred hrama Svete Trojice u subotu 3. jula u 21 sat. Za sve informacije se javite na telefon 317 071. Republički hidrometeorološki zavod izdao je narandžasti meteo alarm. To znači da je vreme opasno i da su prognozirane opasne vremenske pojave, a takvog su intenziteta da mogu prouzrokovati materijalnu štetu i biti opasne po ljude i životinje. Prema upozorenju treba biti vrlo obazri, svestan rizika i redovno informisan o detaljima očekivanih meteoroloških uslova, pratiti savete koje daju nadležne državne službe, kažu iz Republičkog hidrometeorološkog zavoda. Prema prognozi, sutra nas očekuje sunčano i veoma toplo. Vetar će biti slabiji i umeren južnih smerova. Najniža temperatura kreteće se od 15 do 23 stepena, a maksimalna dnevna od 35 do 38 stepeni. Za koji stepen niža temperatura očekuje se od četvrtka. I posle vremenske prognoze sledi još jedno kratko podsjećanje na današnje vesti. Ogromne gužve i u Kraljevu za izdavanje ličnih dokumenata. Zakazivanje preko portala e-uprave, a slobodan termin čeka se i po mesec dana. Svečanom akademijom obeleženo 60 godina Ekonomskog fakulteta u Kragujevcu. Policijski službenici organizovali još jednu akciju dobrovoljnog davanja krvi. Stigli smo do kraja ovog izdanja Kraljevačke hronike. Hvala vam na pažnji i ukazanom poverenju. Prijatno večer.